Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Pratite prvu informativnu emisiju naše televizije za sredu 24. septembar. Moje ime je Aleksandar Maksimović, a o događaja koji su obeležili ovaj dan u zemlji, svetu i našem gradu gledat ćete. Rudarom Željko Miletićem, koji je juče ujutro zatrpan u jami Strmosten, potraga i dalje traje. Predstavnici nezavisnog policijskog sindikata najavili da neće obezbeđivati šetnju na Paradi ponosa 28. septembra. Nepoznate osobe ponovo su pod plaštom prethodne noći pokušale da sruše krst na Zlatištu. NATO saopštio da je Rusija povukla veliki deo svojih snaga iz Ukrajine, ali da su mnogi ruski vojnici ostali stacionirani u blizini. Sindikat policije Valjeva osečene mionice Ljiga i Uba stupa u štrajk u petak 26. septembra. Ovo su vesti marša. Pripadnici Čete za spasavanje još nisu stigli do rudara kopača Željka Miletića, starog 36 godina, koji je juče oko 8 sati i 30 minuta zatrpan u jami Strmosten rudnika mrkog uglja Rembas, izjavio je danas Tanjugu generalni direktor javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja Vladan Milošević. Radili su juče i celu noć, napreduju, ali mnogo je obrušenog materijala do mesta nesreće i stalno se obrušava. To veoma usporava spasioce koji rade bez odmora, rekao je Milošević. On je napomenuo da spasioci nemaju nikakav kontakt sa zatrpalim rudarom. Ispred jame su porodica, roditelji, supruga sa troje dece. Na licu mesta je i rudarska inspekcija. Željko Miletić u rudniku radi 8 godina. Na mestu gde su se obrušili ugalj i zemlja bio je sam, a Milošević kaže da se moglo desiti da sa njim bude još oko 60 rudara. Cela partija, što bi bila velika katastrofa. Miletić je otac troje maloletne dece. Radi 8 godina u rudniku, a zatrpan je kada se na njega, dok je u jami bušio naslage uglja, obrušila velika količina uglja, kamena i zemlje. Premijer Aleksandar Vučić sastao se sa predstavnicima japanske poslovne organizacije Kei Danren kako bi razmotrili mogućnosti ulaganja u Srbiji. Srpska vlada svesna je činjenice da japanske kompanije žele više i bolje da sarađuju sa Srbijom, rekao je Vučić. Organizacija Kei Danren predstavlja 1300 najvećih japanskih firmi i 112 poslovnih udruženja, prenosi Tanjug. Pozdravljajući učesnike sastanka, premijer Vučić je naglasio da je srpska vlada svesna činjenice da japanske kompanije žele više i bolje da sarađuju sa Srbijom, zahvalivši narodu i vladi Japana na velikoj pomoći koja je upućena Srbiji nakon poplava, saopštila je Kancelarija vlade Srbije za saradnju sa medijima. Japan je druga najveća zemlja po visini donacija upućenih Srbiji. Premijer je predstavnike Kei Danrena upoznao sa reformskim merama koje sprovodi vlada Srbije, a koje će unaprediti investicionu klimu. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je za briselski portal EU Today da su bolni rezovi neophodni da bi Srbija u dogledno vreme stabilizovala finansije i podstakla privredni rast. Mere štednje su tek mali deo planova za ekonomski oporavak, rekao je Vučić u intervju za taj portal na engleskom jeziku, dodavši da očekuje da se od 2016. godine uspostavi stabilan privredni rast, a da Srbija u roku od 3 do 4 godine postane normalna, prosperitetna zemlja. On je ukazao da je svestan da će te mere biti bolne i teške za građane, ali da ne želi da obmanjuje narod, kao što to nije činio ni u predizbornoj kampanji. Treba imati na umu da se nismo ukrcali na Titaniku u Sao Teptonu, pa da možemo da menjamo kurs. Ukrcali smo se nakon što je brod već udario ledeni breg, a putnici počeli da skaču u more, rekao je premijer. Vučić je istakao da Srbija i pored teške situacije nije pred bankrotom, jer vlada odgovorno troši novac, a usvajanje zakona o radu, privatizaciji i bankrotstvu je povratilo poverenje investitora i poverilaca. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički izjavila je na sastanku sa sindikatima prosvete da predmet donošenja zakona o platama nije umanjenje plata, već uvođenje reda i transparentnost rada. Kori Udovički kaže da se mora napraviti razlika između donošenja zakona o platama i predloga u okviru mera štednje vlade Republike Srbije, prenosi Beta. Predmet ovog zakona nije umanjenje iznosa plata, već uvođenje reda u sistem plata, njegovo pojednostavljenje,
transparentnost kao i uporedivost i upravljivost platama, kaže Udovički, a navodi se u saopštenju Vlade Srbije. Udovički ističe da novi sistem plata treba da obezbedi i bolji uvid u kontrolu načina na koji se plate u javnoj upravi utvrđuju i da će posao konačno moći da se vrednuje po uslovima rada. Nije realno da ćemo nejednakosti i sve nepravde moći da ispravimo odmah, jer optimizacija ovog sistema zahteva i vreme i dodatna novčana sredstva, već će to zavisiti od porasta prihoda, naglašava potpredsednica vlade. Udovički ukazuje da je nestrpljenje najgori neprijatelj u ovakvim situacijama kada se uspostavljaju kvalitetni sistemi od kojih svi mogu imati koristi. Predsednik Fiskalnog saveta Srbije Pavle Petrović ocenio je danas da najavljeno smanjenje plata u javnom sektoru i penzija nije dovoljno i dodao da su ostali elementi planiranih ušteda već bili nategnuti. Petrović je u emisiji Kaže prst na B92 ponovio da je Srbiji potrebna ušteda od 2 milijarde evra, a da se najavljenim smanjenjem obezbeđuje tek 400 miliona. To je najsigurnija mera i trebalo je da obezbedi 800 miliona evra, ali se sada razlika očekuje od drugih elemenata štednje. Otpuštanja u javnom sektoru i borbe sa sivom ekonomijom, što su nategnute mere, rekao je Petrović. On je rekao da je Fiskalni savet imao drugačiji predlog, dodajući da se sada treba okrenuti javnim preduzećima, kao i promenama u javnom sektoru. Diplomatsku aktivnost nastavlja i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, koji je razgovarao sa šefom ukrajinske diplomatije Pavlom Klimkinom o nastavku saradnje dve zemlje i o predsedavanju Srbije OEBS-om iduće godine. U saopštenju Ministarstva spoljnih poslova Srbije navodi se da se Dačić s Klimkinom sastao u utorak na marginama zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku. Na sastanku je dogovoren nastavak saradnje Srbije i Ukrajine na bilateralnom i multilateralnom planu, a Dačić je istakao da Srbija odgovorno pristupa predsedavanju OEBS-om, da će biti objektivna i nepristrasna i da će nastojati da njene aktivnosti doprinesu interesima organizacije, piše u saopštenju. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić prisustvovao je u Njujorku i sastanku šefova diplomatija država Zapadnog Balkana sa komesarom Evropske unije za proširenje Štefanom Fileom i budućom šeficom diplomatije Evropske unije Federikom Mogherini. Glavne teme sastanka bile su unapređenje regionalne saradnje i procese evropskih integracija, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova Srbije, a prenosi Tanjuk. Direktor Kancelarije Vlade Srbije za obnovu poplavljenih područja Marko Blagojević kaže da od novca obećanog pre dva meseca na donatorskoj konferenciji nismo videli još ni dinar, dok smo s pojedinačnim donatorima na pragu da nam ta pomoć bude dostupna, primetivši da se sada bavimo krpljenjem rupa i pravljenjem štete. I popravljanjem štete, Blagojević je ponovio da je veoma važno da unapredimo sistem zaštite od poplava. Svi oni avioni i kamioni su za sada jedino avioni i kamioni. Za neke od tih donacija smo znali da ćemo čekati, kao što su 50 miliona evra iz Fonda solidarnosti Evropske unije, predpristupna pomoć, kredit od Svetske banke. Ali ima bilateralnih donacija za koje smo očekivali da će biti realizovane brzo nakon donatorske konferencije, a za gro tog novca se i dalje ne zna kada će nam biti dostupan, rekao je Blagojević za Tanjug. I dok je od obećanih donacija veoma malo realizovano s pojedinačnim donatorima, komunicira se svakodnevno, kaže Blagojević i tvrdi da smo na pragu da nam ta pomoć bude dostupna, kao što je slučaj s donacijom Japana. Zahvaljujući njihovoj donaciji, koja bi trebalo jako brzo da nam postane dostupna, nadam se do kraja meseca, radi se o sumi od 3 miliona evra. Konačno ćemo moći da se bavimo sanacijom štete na objektima u vodoprivredi, naveo je Blagojević. Kaže i da će milioni i po dolara pomoći od UNDP-a, o čemu su vlada Srbije i program Ujedinjenih nacija nedavno potpisali sporazum, biti uloženo u izgradnju održivog sistema i reviziju postojećeg zakonodavstva, a s obzirom da lex specialis koji je donet nakon majskih poplava važi godinu dana. Nepoznate osobe ponovo su pod plaštom prethodne noći pokušale da sruše krst na Zlatištu, uklonivši beton sa donjeg dela spomen obeležja, već nagnutog u stranu, prenosi danas Radio Televizija Republike Srpske. Podizanje spomen krsta na padinama Trebevića u znak sećanja na više od 6.500 ubijenih sarajevskih Srba tokom rata uzburkalo je duhove u Bosni i Hercegovini i za samo nekoliko dana ovo je drugi pokušaj njegovog rušenja, preneo je Tanjug.
Usled nastalih tenzija, pripadnici Centra javne bezbednosti Istočno Sarajevo pojačali su mere obezbeđenja šireg područja oko Krsta, čijem je postavljanjem u subotu Savez logoraša Republike Srpske ispunio ranije dato obećanje. Podigli smo spomen Krsta da ga gleda Bog i da ga gledaju i čuvaju Srbi, poručio je predsjednik te organizacije Branislav Dukić i ponovio da niko nema pravo da zabrani sećanje na stradale. Zamenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne Hercegovine Staša Košarac naglasio je da su se oko te ideje okupili mnogi građani, nevladine organizacije i političke javnost Srpske kao izraz potrebe da nadomak Sarajeva bude obeleženo stradanje srpskog naroda u tom gradu u periodu od 1992. do 1995. godine. Poručio je da nije reč o provokaciji Bošnjaka u Sarajevu, već o izrazu želje da se budućim generacijama skrene pažnja na ono što se Srbima u Sarajevu događalo u ratu. Krst na Zlatištu je u Federaciji Bosne i Hercegovine dočekan kao provokacija uz zahteve da odmah bude uklonjen. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport izrazio je danas nadu da će Srbija održavanjem Parade ponosa u nedjelju 28. septembra poslati pozitivnu poruku o toleranciji i različitosti. Davenport je naveo da su zabrana diskriminacije i jednakost sastavni deo evropskih pravnih tekovina koje je Srbija prihvatila. Na nekoliko pretnji učesnicima Parade ponosa 28. septembra ispisano je tokom noći u centru Beograda. Predstavnici nezavisnog policijskog sindikata najavili su da će 26. septembra stupiti u štrajk i da neće obezbeđivati šetnju na Paradi ponosa 28. septembra. Njihovi članovi će intervenisati ukoliko tokom Prajda, ali i ostalih skupova najavljenih za vikend, bude narušavanje bezbednosti u većem obimu, istaknuto je na konferenciji za novinare. Predstavnici sindikata su negirali da štrajk ima političku pozadinu. Na zakonodavnom i institucionalnom nivou Srbija je preduzela sve mere da se uskladi sa ovim standardima. Nadam se da će Srbija moći da pošalje vrlo pozitivnu poruku tolerancije i različitosti u nedelju, poručio je Davenport na konferenciji za novinare. Isti, drugačiji i različiti, kojim je započela nacionalna kampanja za borbu protiv diskriminacije. U nedelju će biti održana Parada ponosa jer su bezbednosni rizici mnogo manje nego prethodnih godina, ocenio je predsjednik Skupštinskog odbora za kontrolu službi bezbednosti Momir Stojanović. Parada ponosa će biti jer je aktivnost desničarskih organizacija ove godine beznačajna. To je svakako stvar procene nadležnih službi, ali definitivno mislim da će šetnja u nedelju biti održana, rekao je Stojanović za danas. Na fasadama pojedinih zgrada i na pojedinim bilbordima u Beogradu na potezu od Slavije do strogog centra grada ispisane su homofobične poruke, a grafiti nisu potpisani. Nedelja ponosa počela je 22. septembra i trebalo bi da bude završena Paradom ponosa u nedelju 28. septembra. Prethodne tri godine Parada ponosa je otkazana zbog negativne bezbednosne procene policije, a 2010. je održana uz žestoke nerede na beogradskim ulicama. NATO je saopštio da je Rusija povukla veliki deo svojih snaga iz Ukrajine, ali da su mnogi ruski vojnici ostali stacionirani u blizini. Bivši norveški premijer Jens Stoltenberg, koji će 1. oktobra preuzeti mesto generalnog sekretara NATO-a, najavio je da će prioritet u njegovom budućem radu biti situacija u Ukrajini. Povratak na ranije odnose Rusije i NATO-a neće biti moguć, rekao je Stoltenberg. Više hiljada i dalje je stacionirano u blizini granice, rekla je potparolka NATO-a Oana Lugensku. Izrazivši zabrinutost zbog ruskih vojnika stacioniranih nedaleko od istočne ukrajinske granice, NATO je naveo da je određen broj ruskih vojnika ostao u Ukrajini, ali da je teško precizno odrediti njihov broj, pošto proruske snage kontrolišu nekoliko graničnih prelaza i vojnici se svakodnevno kreću napred i nazad preko granice. Alijansa je pozdravila povlačenje ruske vojske, navela da je to pozitivan znak i pozvala je sve strane u ukrajinskom sukobu da rade na mirnom razrešenju te krize. Predsjednik spoljnopolitičkog odbora Ruske dume Aleksej Puškov istakao je da je Rusija svojim delovanjem u Ukrajini želela da zaustavi rat jer smatra da građanski rat u toj zemlji ne bi vodio nikuda. Ukrajinska vojska nije u stanju da ostvari odlučujuću pobjedu koju traže desničari i drugi, a na drugoj strani pobunjenici nisu dovoljno jaki da marširaju ka Kijevu, rekao je Aleksej Puškov.
Istraga protiv bivšeg francuskog predsjednika Nicolas Sarkozija zbog korupcije koja je pokrenuta u julu obustavljena je samo nekoliko dana nakon što je on najavio povratak u politiku. Apelacioni sud u Parizu odlučio je da obustavi istragu i zato ne mora da iznosi razloge, rekao je neimenovani izvor blizak istrazi agenciji AFP. U ovoj istrazi ispitani su Sarkozijev advokat i dvojica sudija zbog navoda trgovine uticajem i kršenja tajnosti istrage. Protiv Sarkozija se vodi još nekoliko istražnih postupaka, uključujući i optužbe za korupciju. Vi ostanite uz naše vesti jer slede i ove informacije. Sistem naplate parking servisa ponovo normalno funkcioniše kako putem karata, tako i putem SMS poruka. U umetničkom studiju Radovan Trnavac Mića održana likovna kolonija Obojite život. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Autocentar Buca na Šabačkom putu. Jedini u regionu sa najvećom ponudom dostavnih i kombi vozila koja su regularna, ispravna i povoljna. Samo za vas su tu Peugeot, Iveco, Fiat i mnogi drugi svetski proizvođači vozila i sve to samo u autocentru Buca na Šabačkom putu. 064 23 28 571 i 014 287 400. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Nezavisni sindikat policije Valjeva, Osečine, Mionice, Ljiga i Uba stupa u štrajk u petak 26. septembra. Oni traže produženje posebnog kolektivnog ugovora, isplatu zaostalih dugovanja zaposlenima kao i zahtev da se na njih ne primenjuje dodatno smanjenje zarada. Stupanjem u štrajk u petak 26. septembra Nezavisni sindikat policije Valjeva, Osečine, Mionice, Ljiga i Uba obezbedit će minimum procesa rada. Pa gledajte ovako, znači ja moram naprijed obavestiti, znači Nezavisni sindikat policije kao najbrojniji sindikat u Ministarstvu unutrašnjih poslova obaveštava građane Valjeva, Osečine, Mionice, Ljiga i Uba da dana 26. septembra tekuće godine sa početkom u 07:00 ulazi u štrajk. Sindikati policije traže produženje posebnog kolektivnog ugovora, isplatu zaostalih dugovanja zaposlenima, kao i zahtev da se na njihova primanja ne primenjuje dodatno smanjenje zarada. Znači, prvi zahtev je produženje postojećeg našeg posebnog kolektivnog ugovora do potpisivanja novog. Pošto je ovaj star istekao danas, 24. septembra, i sad da vam objašnjam šta nama to koliko znači, znači nam mnogo taj kolektivni ugovor, iz tog razloga tražimo potpisivanje novog. Drugi zahtjev je isplata za ostalih dugovanja zaposlenih u MUP-u u vidu naknade za dolazak i odlazak sa rada, isplata jubilarnih nagrada.
Sada neko ne kaže građani kako mi tražimo, ne znam, nama se ne dugo izaira mjesec, nama 11 mjeseci već nije isplaćeno naknada za dolazak i odlazak na posao. Tako da iz tog razloga tražimo da bar nešto da nam isplate koliko može. I treća, znači za ovaj zahtjev je garancija ministra unutrašnjih poslova doktora Nebojše Stefanovića da se na zaposlene u MUP-u neće dodatno, znači ovo podvlači dodatno, smanjivati zarade. Zaposleni u policijskoj upravi sami će odlučivati da li žele da rade ili ne. Svi policijski službenici i ostali zaposleni u policijskoj upravi Valjevo će znači poštovati minimum procesa rada. Kako će se to odraziti na građane, na one koji moraju da dođu na šaltere po ličnu kartu, pasoš, da registruje automobil? Ovako, znači kolege i koleginice koji rade na šalterima, na ličnim kartama, određenim dozvolama, koji budu u štrajku. Znači on dolazi na posao, ali neće izvršavati svoju radnu obavezu. Jedino u nekim hitnim slučajevima kad se nešto baš ono mora, hitno nešto, sada ne znam, navodim nešto, ta će se to uraditi. Ali u tom slučaju, u drugim slučajevima neće, dok god bude trajao štrajk. Štrajk će trajati do ispunjenja zahtjeva. Iako je Ministarstvo unutrašnjih poslova najavljeno da će zaposleni stupiti u štrajk, do sada niko nije reagovao i nije zakazan nijedan razgovor sa ministrom policije. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava da će se isplata novčanih naknada preko poštanske štedionice vršiti po sljedećoj dinamici. U četvrtak 25. septembra isplata novčane naknade nezaposlenim licima za avgust 2014. i u petak 26. septembra isplata privremene naknade za februar 2014. godine koja se isplaćuje preko Nacionalne službe za zapošljavanje korisnicima koji žive na i van teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije. A juče je u toku prepodneva došlo do kvara u sistemu naplate plaćanja parking servisa SMS-om. Ovaj problem saniran je u toku jučerašnjeg dana. U javnom komunalnom preduzeću Vidrak Valjevo sistem naplate normalno funkcioniše kako putem karata, tako i putem SMS poruka. Juče u toku prepodneva u Valjevu nije radio parking servis za slanje SMS poruka. U javnom komunalnom preduzeću Vidrak danas je potvrđeno da je sada sve u redu i da ovaj sistem uredno funkcioniše. Tačno je da od 10.30 do 14 časova nije radio sistem. Iz prostog razloga problem je bio do operatera, znači nije bio problem do javnog komunalnog preduzeća Vidrak. Tako da smo mi povukli kontrolore sa terena. Sve će biti u redu, naravno, već danas je u redu. Kako su sugrađani u toku jučerašnjeg dana imali i nezvaničnu informaciju da će se preći na naplatu parkinga jedino putem karata, direktor javnog komunalnog preduzeća Vidrak Đorđe Milanović kaže da ta informacija nije tačna i da će se parking plaćati kao i do sada, putem SMS-a i putem karata. Da će se preći na naplatu samo putem parking karata nije naprosto tačan. Naravno, možete i dalje putem parking karata plaćati, ali i putem SMS-a kao i do sada. U okviru parternog uređenja hale sportova, novog i reprezentativnog objekta u opštini Lajkovac, završena je montaža i uključenje javne rasvete. Sa materijalom Direkcije za uređenje i izgradnju radove je izvela firma Procesor iz Valjeva. Ukupno je postavljeno 16 svetiljki prema projektu. U toku je ugradnja sportskih rekvizita i stolica na tribinama, što nas približava zvaničnom korišćenju hale sportova za sportske događaje i nastavu fizičkog vaspitanja. A u Lajkovcu je javno preduzeće Gradska čistoća u saradnji sa Kancelarijom Organizacije Ujedinjenih nacija za razvoj iz Beograda započela realizaciju projekta čišćenje bunara pitke vode na seoskom području i gradske kanalizacione mreže. Ovaj posao finansiraju Ujedinjene nacije preko UNDP-a sa ciljem otklanjanja posljedica majskih poplava. Trenutno se realizuje prvi deo projekta, odnosno čišćenje 118 bunara pitke vode na teritoriji opštine Lajkovac. U okviru 12. festivala starijih Zlatno doba koji organizuju dnevni centri i klubovi Gerontološkog centra Beograd, a pod sloganom Uključite stvaralaštvo, isključite TV, danas je u umetničkom studiju Radovan Trnavac Mića održana likovna kolonija pod nazivom Obojite život.
Umetnički studio Radovan Trnavac Mića danas je ugostio desetak učesnika likovne kolonije Obojite život. Internacionalni umetnički studio Radovan Trnavac Mića rado je prihvatio ulogu domaćina u nadi da će u saradnji sa organizatorima probuditi svest Valjeva i drugih gradova da se stvori kvalitetniji životni prostor, ali i aktivnosti starijih sugrađana, izjavila je Mirjana Vojić, direktor internacionalnog umetničkog studija Radovan Trnavac Mića. Oni su izrazili želju da budu gosti internacionalnog studija, tako da smo mi oberučke prihvatili njihovu želju i prihvatili da budemo domaćini ovako jednog lepog događaja. Iako se niko od ovih ljudi ne bavi slikarstvom, svako od njih voli da slika iz hobija i to im dobro ide. Tu su jedni za druge da pomognu, ali i da se druže i uživaju u upoznavanju gradova kao što je Valjevo. I onoliko kratko koliko smo već prolazili i tražili vas, oduševljeni smo Valjevom. Znači, tim građevinama i baš onako ima puno motiva za slikanje. Snežani je potrebna pomoć jer je u centru tek godinu dana. Stariji članovi kao što je gospodin Dimitrije tu je da pomogne. Samo skicirao konture, a ona će sve da farba. Mislim, malo je pomognem, pošto ona novi član. A ja sam inače Stojković Dimitrije iz Zemuna, imam 65 godina i bavim se amaterskim slikarstvom. Među učesnicima Sava Prlović je čovek sa najviše slikarskog iskustva. On se opredelio da naslika umetnički studija. S obzirom da smo baš ovde, ovo je stvarno impozanta galerija, odnosno studio i vredan pažnje, ja sam uzao deo njega i ovaj eksterijer, možda zanemarim gore ovaj kuće i to, ali uglavnom bit će taj deo da bude baš i uspomena na to gdje smo bili. Likovna kolonija trajala je do 18 časova, a umetnici su svoje radove odneli sa sobom. Oni će biti izloženi u Beogradu na izložbi u okviru 12. festivala starijih Zlatna doba. Gradska opština Lazarevac i ove godine se priključila manifestaciji Dani evropske baštine, koja se već dugi niz godina obeležava u oko 50 evropskih država. Ove godine manifestacija Dani evropske baštine sprovodi se na temu jezik i pismenost. Manifestacija je u Lazarevcu započela 15. septembra kreativnim radionicama autora Dušana Rajšića Drvo života, Mali piloti i njihovi padobrani i More slova, koje se održavaju u prostoru Centra za kulturu. Toliko u ovom bloku informacija, a u nastavku pogledajte i sportske vesti. Srpske košarkašice žele učešće na olimpijskim igrama, dok su odbojkašice startovale pobedom na prvenstvu sveta u Italiji. Nekadašnji košarkaš Darko Miličić karijeru nastavlja kao kickbokser. Selektor srpskih košarkašica Marina Maljković poručila je danas da će ekipa dati sve od sebe na predstojećem šampionatu sveta u Turskoj i kao konačan cilj ovog tima zacrtala plasman na olimpijske igre u Rio de Janeiro 2016. godine. Ona je u intervju Tanjugu posebno naglasila činjenicu da će nacionalni tim prvi put pod imenom Srbija igrati na planetarnom takmičenju. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije pobedom je startovala na prvenstvu sveta, savladavši u Trstu u prvom kolu B grupe selekciju Turske sa 3:1. Narednu utakmicu Srbija igra večeras od 20 sati protiv Bugarske. Bivši srpski košarkaš Darko Miličić uveliko se priprema za prvi meč koji bi trebalo da ima u decembru. Drugi pik na NBA draftu 2003. godine, već dve godine nema klub i posljednjih meseci se ozbiljno posvetio treniranju kickboksa. On u okviru priprema trenira sa Nenadom Pagonisom, jednim od najboljih srpskih kickboksera. Miličić je u sredu postao i promoter Svetske kickboks asocijacije. A sunčano vreme u kome su danas, verujemo, mnogi uživali, bit će kratkog daha jer nas već od sutra opet očekuje promjena vremena. Ponovo neće izostati ni kiša, a detalje ćemo saznati u vremenskoj prognozi.
U Srbiji sutra jutro sveže, u kotlinama i dolinama i maglovito, tokom dana umereno oblačno, kasnije posle podne i uveče u južnim, zapadnim i severozapadnim predelima, a tokom noći i u ostalim predelima, vetar slab do umeren južnih pravaca, uveče u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura od 6 do 11, a maksimalna dnevna od 17 do 23 stepena Celzijusa. U petak oblačno i svežije sa kišom. Prepodne u severnim, a posle podne i uveče i u ostalim predelima. Prestanak padavina i razvedravanje. Za vikend i početkom sledeće sedmice jutra će biti sveža, ponegde i maglovita. Tokom dana pretežno sunčano i toplije. Maksimalna temperatura u ponedeljak od 20 do 24 stepena. Najvažnije vesti dana i na kraju emisije. Za 36-godišnjim rudarom Željkom Miletićem, koji je juče ujutro zatrpan u jami Strmosten, potraga i dalje traje. Predstavnici Nezavisnog policijskog sindikata najavili da neće obezbeđivati šetnje na paradi ponosa 28. septembra. Nepoznate osobe ponovo pod plaštom prethodne noći pokušale da sruše krst na Zlatištu. Saopštio da je Rusija povukla veliki deo svojih snaga iz Ukrajine, ali da su mnogi ruski vojnici ostali stacionirani u blizu. Nezavisni sindikat policije Valjeva osvečenje milionice Ljiga Juba stupa u štrajk u petak 26. septembra. Nakon grešnih kvara u sistemu, naplata parking servisa ponovo normalno funkcioniše. Srpske košarkašice žele učešće na olimpijskim igrama, odbojkašice startovale pobedom na prvenstvu sveta u Italiji. Jutro sveže, tokom dana umereno oblačno, posle podne i uveče jače moguće sa kišom. Poštovani gledaoci, toliko u ovom pregledu najvažnijih informacija dana. Hvala vam na pažnji i ostanite uz kanal Televizije Marš. Prijatno.